U gotovo praznoj hali fabrike Zastava Elektro na letošnje štrajkove nezadovoljnih radnika koji su tražili raskid ugovora podsjećaju samo odbačeni transparenti. Ugovor je raskinut, međutim, radnici se svakako nisu nadali da će već u februaru potencijalni strateški partner sa predstavnicima opštine razgovarati o preuzimanju fabrike. Predstavnici južnokorejske kompanije Jura su danas u Rači i radi se na nekim tehničkim detaljima vezano za pripremu tendera za strateškog partnera za Zastavu Elektro, tako da se nadamo da do kraja marta ćemo uspeti da uz pomoć vlade Republike Srbije sve to realizujemo i da već u aprilu prvih 200 radnika, ako Bog da, krenu na obuku put Slovačke i da već u junu fabrika krene sa punim kapacitetom. Potencijalni strateški partner fabrike Zastava Elektro bavi se proizvodnjom autoinstalacija za potrebe kompanija Hyundai, Daewoo i Kia. Zainteresovani su da proizvodnju u Rači započnu već u junu, ali će najpre morati da odgovore na uslove tendera za strateškog partnera koji će biti raspisan do kraja meseca. Međutim, već se raspituju i o tehničkim uslovima za instalaciju opreme. To su tek početni razgovori, uglavnom se to svodi na neka tehnička pitanja, to je prvi, oni preliminarni razgovori u kojima oni se upoznaju sa tehničkim mogućnostima naše fabrike, postojećim objektima, broju zaposlenih, tako, neki najosnovniji podaci. Jednostavno sve to ukazuje na njihovu ozbiljnu zainteresovanost i ozbiljnost u posla sa kojim oni nameravaju da se bave. Znači, vidjet ćemo šta će naredni dani da donesu. Kompanija Jura namerava da u Rači uposli oko 1000 radnika, a zaposlenima koji žele da napuste fabriku, prema najavama ministra Dinkića, bit će ponuđena otpremnina u iznosu od 300 evra po godini radnog staža. Očekujemo, svi smo tu, orali smo za rad, vredni smo, imamo šta da pokažemo, znamo mnogo toga, a sad, normalno, gazda će odlučiti šta, kako se nadalje, pa vidjet ćemo. Ne da smo se borili samo za nas i za naše uposlenje ovde trenutno u firmi, nego smo se zalagali da cela opština Rača, znači i sva omladina, sve mlađi kadar što je na birou, da ima uposlenje ovde u našoj firmi. Eto, zato smo se i borili. Treba istaći da je na području opštine Rača, koja ima 13.000 stanovnika, od početka privatizacije zatvoreno svih 7 preduzeća koje su nekada poslovala. Sada cela opština ima manje od 1000 zaposlenih koji zarade primaju uglavnom iz budžeta, pa ne treba isticati značaj posla sa Koreancima.